Господь Ісус Христос учує люди само 3 години, але є за кратко время і пак успів да і за себе придобіє. Вони су осечили да є Негова наука нешто сасвім ново, нешто, што још дотле никада нису чули. Да би ту своју науку за своја времена очувао за све люди, Спаситель је основао своју црпу. Izabrao je 12 apostola, pa im je zapovedio da u nju ljude uvode, a čuvaju je čistu i propovedaju je svima ljudima. Apostoli su poslušali Hrista Spasitelja, pošli su po svetu i svuda su objavili ono čemu ih je on naučio. Zatim su izabrali sebi učenike i pomagače episkope, koji su njihov rad dalje nastavili. Oni su budno pazili da se nauka Hristova sačuva čista i onakava kakvu je Spasitelj objavio. Uspeli su da crkvu Hristovu šire po celom svetu. Ona danas stoji kao pobednik svih opasnosti i veran čuvar onoga stada čiji je pastir Gospod naš Isus Hristos. Ove godine ćemo, draga braćo i sestre, u nekoliko stvari izneti kako se crkva Hristova posle ovoga svoga opstanka raširila po celoj zemlji i koliko je muka i patnji morala da pretrpi dok je uspela da ljude upozna sa Hristom i njegovom naukom. Silazak Svetoga Duha na apostole. Gospod naš Isus Hristos, osnivač svete crkve, obećao je svojim učenicima da će im poslati drugog nastavnika, Duha Svetog, koji će ih naučiti svemu i biti s njima do veka. On im je pre svoga vaznesenja zapovedio se da se ne razilaze iz Jerusalima dok ne prime Svetog Duha. To se obećanje ispunilo po rečima Svetog evanđeliste Luke ovako. U 10. dan po vaznesenju, a u 50. po vaskrsenju Hristovom, na dan judejskog praznika pedesetnice, u 9 sat izjutra bili su učenici Hristovi na okupu i jednodušno na molitvi. Odjednom nasta huka sa neba, kao duvanje silnoga vetra, ispuni svu kuću gde su bili učenici Hristovi sa Marijom, majkom Isusovom i drugim pobožnim ženama. I pokazaše im se razdeljeni jezici kao ognjeni i sede po jedan na svakoga od njih. I napuniše se svi Duha Svetoga i stadoše govoriti stranim jezicima kao što im Duh davaše. Tako se apostoli preobraziše. Duh Sveti kao oganj spalio je u njima slabosti ljudske, zagreo ih ljubavlju Hristovom i prosvetio naukom njegovom. Od toga časa počeli su apostoli propovedati i širiti Hristovu nauku, a Duh Sveti je govorio kroz njih i činio neobična dela čuda. Kao spomen na ovaj dan i mi danas praznujemo praznik duhovi ili pedesetnica u 50. dan posle vaskrsenja. Prva hrišćanska opština u Jerusalimu. U ono vreme kad je Duh Sveti sišao na apostole, Jerusalim je bio pun Jevreja, koji su iz stranih zemalja dolazili da proslave praznik pedesetnicu. Istog dana, kada su apostoli Hristovi primili darove Svetog Duha, stade Petar govoriti narodu i tumačiti. Otkud njima dar i snaga da tuđim jezicima govore, objašnjavajući da je Gospod Bog još pre 800 godina preko proroka Joila prorekao da će izliti Duha Svetoga na sluge i sluškinje svoje i oni će govoriti čudovate stvari. Slušajući ga, ljudi upitaše, šta da činimo? A Petar im reče, pokajte se i krstite se svaki u ime Isusa Hrista, da vam se oproste gresi i da primite dar Svetoga Duha.
Mnogi ga odmah poslušaše i krstiše se. Bilo ih je oko 3000. Apostoli nastave propovedanje nauke raspetoga Hrista, čineći uz to još i mnoga čuda i znake u Jerusalimu. Kao Petar s Jovanom, kada pred crkvenim vratima iz celih Romov od rođenja, pa se broj vernih popeo na 5000. Tako je postala prva hrišćanska opština u Jerusalimu. Radi lakšeg vođenja brige oko deljenja hrane siromašnima i propovedanja, apostoli metnuše ruke na sedmoricu izabranih ljudi koji se zvaku džakoni. Među njima prvi beše Stefan i zato se po grčkom naziva arhidžakon. Progon hrišćana. Narod, slušajući nauku apostolsku i gledajući znake i čuda koja su apostoli činili, listom je pristao uz njih i verovao u Gospoda. Mnogi su bolesnike na posteljama i nosilima iznosili na ulice da bi, kada Petar prođe, bar senka njegova osenila koga od njih i ozdravljao bi. To probudi zavist i gnev kod judejskih starešina, te počnu goniti apostole, da bi spriječili propoved nauke Hristove. Bacaju ih u tamnicu, ali ih anđeo gospodnji izvede i spase. Ponovo ih uhvate i dovedu pred sud, gde im poglavar sveštenički reče: ne zapreti smo li vam oštro da ne učite narod u ovome? A vi napuniste Jerusalim svojom naukom i hoćete da bacite na nas krv onoga čoveka. Na to odgovoriše apostoli: većmo se treba Bogu pokoravati negoli ljudima. Sudije planuše i namisle da ih pobiju, ali ih mudri farisej Gamalilo odgovori rečima: ako je delo njihovo ljudsko, pokvarit će se, kao što se sve ljudsko menja i prolazi. Ako je pak od Boga, ne možete ga pokvariti. Tako poslušaju sudije ovaj savet, izbiju apostole i zaprete im da govore, da ne govore u ime Hristovo. Apostoli otidu radujući se što su se udostojili primiti sramotu za Gospoda Hrista. Prvi mučenik Stefan. Apostoli nisu prestali propovedati Hristovu nauku u Jerusalimu i okolini. Među njima propovedao je arhidžakon Stefan, pun vere i duha svetoga, i činio je znake i čuda velika. Mnogi protivnici prepirali su se s njim, ali ih je on pobeđivao premudrošću i duhom kojim je govorio. Tada podgovore ljude da kažu: čusmo ovoga gde huli na Mojsija i na Boga. Uhvate ga i izvedu pred sud. Sudije izvedu lažne svedoke koji su tvrdili da je Stefan bogohulnik, a on im ovako reče: vi se jednako protivite Duhu Svetome, kako vaši oci, tako i vi, koga od proroka ne prognaše oci vaši, i pobiše one koji unapred prorekoše dolazak pravednika, čiji vi sada postadoste izdajnici i krvnici. Evo vidim nebesa otvorena i sina čovečijeg gde stoji sa desne strane Boga. Čuvši ove reči, oni se tobož sablazniše i navališe na njega. Izvedu ga iz grada i stadoše zasipati kamenje. A on se molio i govorio: Gospode Isuse, primi duh moj. I Gospode, ne primi im ovo za greh. To reče i umre. Potom nastane u Jerusalimu gonjenje svih hrišćana, pa se zbog toga raziđu oni iz Jerusalima u druga mesta i krajeve, gde su propovedali nauku Hristovu, krštavali u ime Gospoda i polagali ruke na njih, da bi i oni primili Duha Svetoga. Savle. U vreme gonjenja hrišćana u Jerusalimu osobito se istakao u gonjenju mladi farisej po imenu Savle. Rodio se u Tarsu, gradu Male Azije, i bio je rimski građanin, plemić. Neki kažu da je telesno bio slabunjav, ali je bio silnoga duha.
U uverenju da nova Hristova nauka potkopava budućnost judejstva, on je mnogo dosađivao crkvi i gonio je. Išao je od kuće do kuće, izvlačio iz njih ljude i žene i predavao ih u tamnicu. U mržnji svojoj na Hristove učenike i sledbenike izmoli od poglavara svešteničkih preporuku da ode u Damask. Sveže i dovede sve one koji pristaju uz Hrista. Kada dođe blizu Damaska, obasja ga odjednom svetlost s neba i Savle pade na zemlju i začu glas koji mu reče: Savle, Savle, zašto me goniš? A on reče: Ko si ti, Gospode? A Gospod reče: Ja sam Isus koga ti goniš. Drhčući od straha, reče Savle: Gospode, šta hoćeš da činim? A Gospod mu reče: Ustani i uđi u grad, pa će ti se kazati šta treba da činiš. Savle kad ustane sa zemlje, bio je slep, te ga pratioci uzmu za ruku i uvedu u Damas. Tu je slep proveo 3 dana u molitvi, 3. dana pošalje Bog Savlu jednog od učenika hrišćanskih po imenu Ananije, koji metne ruke na Savla i on odmah progleda i ustavši krsti se. Potom je odmah propovedao po zbornicama Hrista da je on sin Boži. Zbog ove promene Judeji ga htendoše ubiti, ali ga spasu učenici i on ode u Jerusalim.